Srednja škola Miloje Vasić obezbedila je sredstvima opštine Veliko Gradište i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja bolje uslove za učenike i nastavni kadar kao dobru osnovu za kvalitetniju nastavu. Ove godine ulaganjima u visini od 500.000 dinara obezbeđeno je opremanje kabineta hemije novim nameštajem i elektronskom opremom, interaktivna tabla, laptop, projektor i štampač, dok je za 1.567.200 dinara 10 učionica kompletno opremljeno novim nameštajem, a revitalizacija podova u učionicama postavljanjem laminata iznosila je 3.491.064 dinara. Sredstva su dodeljena na osnovu visokog kvaliteta nastave i učenja u ograničenim materijalno-tehničkim uslovima, dostupnosti kvalitetnih uslova za sve učenike i relevantnosti namene opredeljenih finansijskih sredstava. Pored sredstava koja se ulažu u stalne troškove i omogućavaju školi da normalno funkcioniše, opština je investirala u opremu i kapitalno održavanje objekata škole. Kupovinom 15 novih računara za učenike i laptopom za profesora u vrednosti 718.240 dinara opremljen je kabinet računarstva i informatike, za 98.000 nabavljena je inverter klima za svečanu salu, a nameštaj za kabinet kuvarstva za 60.000 i radni stolovi u kancelarijama u vrednosti od 70.000 dinara. U okviru održavanja objekta izvršena je rekonstrukcija toplovoda u dvorištu škole, koja je iznosila 735.000 dinara. Opština Veliko Gradište u kontinuitetu ulaže značajna sredstva u razvoj škole, a do kraja kalendarske godine planirana su dodatna ulaganja u nastavna sredstva i opremu iz budžeta opštine.